i muzike, dobroveče i dobrodošli. U okviru manifestacije Sanjati otvorenih očiju prvih 100 godina, kojem se u Subotici obeležava veliki jubilej filma, kroz razne sadržaje večeras je na programu koncert filmske muzike. Verujemo da ćete u narednih sat vremena uživati u programu koji su za vas priredili subotički muzičari. U ime organizatora Subotice filma i kulturno-prosvetne zajednice opštine Subotice želimo vam prijatno i